Ova stranka je nova u vlasti i potpisivanje ovog sporazuma, naš cilj je da unesemo svježinu i damo svoj doprinos u boljoj realizaciji programa kad su u pitanju poljoprivreda, kad je u pitanju ekologija, kad su u pitanju mladi, kad je u pitanju turizam svakako u narednoj fazi. I mi ćemo, nismo zaboravili boračku populaciju, nastavit ćemo i tu da neke stvari odradimo ono kvalitetno i bolje za cjelokupne građane opštine Hadžić. Ono što je u nadležnosti opštine, mi ćemo svakako uvezati i regulisati. Prvenstveno nam je cilj da pravilnik o dodjeli tih podsticaja regulišemo na jedan novi način. Tako da može se tu očekivati, sve zavisi od budžeta.